U sali kulturno-obrazovnog centra Šid održana je svečanost na kojoj je Sportski savez opštine Šid proglasio najuspešnije sportiste i sportiskinje u Šidskoj opštini za prošlu godinu u 12 kategorija. Titulu najboljeg sportiste poneo je Dragan Apelić iz fudbalskog kluba Radnički iz Šida, dok je Marija Tancik iz Montibaj kluba Jednota Šid najbolja sportiskinja. Prisutne je na početku svečanosti pozdravio zamenik predsednika opštine Šid Đorđe Tomić, dok je nagrade uručio član opštinskog veća zadužen za sport Miloš Milošević i istakao značaj ulaganja u sport. Opština Šid izdvaja najveća sredstva za omladinu i sport. Znači svaka omladinska ekipa mora biti apsolutno ispoštovana u svakom segmentu. Naravno, svake godine se budžet za sport povećava, tako da su uslovi za sport i naše sportiste svake godine sve veći i sve bolji. Trudit ćemo se u narednom periodu da uložimo u rekonstrukciju određenih objekata i uslova za sve naše sportiste, kako ove što se bave spoljnim sportima kao što je biciklizam, kajak, fudbal, tako i ove dvoranske sportove kao što su odbojka, rukomet, košarka, tako da ulažemo u sve sportiste i podržavamo. Bilježimo izjave najuspešnije Marije Tancik iz biciklističkog kluba Jednota, Lane Todorović iz biciklističkog kluba Šid i Dragana Apelića iz fudbalskog kluba Radnički. Ja i pre svega da zahvalim opštini na ovom priznanju, to je dodatni motiv za dalji rad i trud, da nastavim tako isto. Prošle godine sam ostvarila dosta pobjeda na kupovima Srbije. Nažalost, nije moglo baš da se održi puno trka, ali na kojima sam učestvovala sam bila najbolja. Dobila sam priznanje za sportiskinju godine, da zbog svog truda i rada, jel ta prošle prethodne godine, u biciklizmu. Trudila sam se tokom cijele godine da ostvarim što bolje rezultate i na kraju sam proglašena za šampionku Srbije u Kupa Srbije, to jest. Pre svega, ovo nije lično moja nagrada, ovo je nagrada fudbalskog kluba Radnički. Zahvaljujem se svojim saigračima, treneru i upravi kluba. Fudbal je kolektivan sport gde kolektiv izbacuje pojedinca, ne pojedinac kolektiv. Doprano dobar rad, požrtvovanje, rad s trenerom, tako da nadam se da ćemo ući u viši rang u vojvođansku ligu. Svečano uručenje nagrada počelo je od najmlađih, tako je Mateja Vlajsavljević, teniser iz Šidskog Spina, najuspešniji pionir, a kajakašica iz Višnjićeva Ivana Savić, najbolja pionirka. Mladi bokser Nemanja Bireš iz Šidskog Pikasa je najbolji kadet, dok je Sonja Božinović iz biciklističkog kluba Šid najbolja kadetkinja. Zvanje najboljeg omladinca poneo je stoni teniser Lazar Danguzov, dok je Lana Todorović iz biciklističkog kluba Šid omladinka. Svoje dosadašnje rezultate u biciklizmu potvrdila je prošle godine Marija Tancik iz kluba Jednota, dok je titulu sportiste poneo Dragan Apelić iz fudbalskog kluba Radnički Šid. Rukometna ekipa Radničkog 1958 proglašena je za najuspešniju u muškoj, a biciklističke Jednote u ženskoj konkurenciji. Za najuspešnijeg trenera proglašen je Dragan Danguzov iz stonoteniskog kluba Partizan, a nagradu za životno delo dobio je Mile Perović iz Šida. Dodeljeno je još i 13 priznanja za sportiste, trenere i ekipe koje su bile u samom vrhu po svojim rezultatima u prošloj godini.